Hase, nam je čovjeku ispade 50 eura. To me briga, još po 50 eura. Pa haj ponj. Haj ponj. Kako će ispuniti jedan čovjek stoji tamo? Pa kad ode. Pa kad ode, pa čekaj da ode autom. Juj, šta si pametan. Moram me tam tkop da me ne vidi u šef. Da me vidi otkaz. Dobro odmah. Evo ušlo je. Haj Pa trč. šta ti? Haj ti, brat. Ti, brate. Haj šta te fali? Šta men fali? Haj Šta ja. te fali? Pa haj ti ja ću kopat. Juj, međe. Što ba pocijepa 50 eura? Hase, što ba pocijepa 50 eura? Če si ti bilo 50 eura sa 2 nule? Jok, te lupim mene, šalje tamo. Lažne pare da mi daje. Če si bilo 50 eura sa 2 nule? Međe da jedan. Hase, et spalt kap. Neke bre.